Jedna od najvećih dunjalučkih blagodati jeste život na njemu. Jeste život na njemu i da taj život čovjek provede trgujući se uzvišenim Allahom, ne bi li mu ta trgovina uspjela. I onaj ko bude trgovao sa Allahom i zaradi džennet, ta trgovina je uspješna. A onaj ko ne bude trgovao s uzvišenim Allahom i svoj život posveti nepokornosti njemu, doista je takva trgovina neuspješna i on će propasti na dunjaluku i na ahiretu. A pametan vjernik obračunava svoja dobra i loša djela, pa gleda koliko je uradio dobri i gleda koliko je uradio loših dijela i žuri sa teubom, ne bi li mu i uzvišeni Allah oprostio. I zato je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam opisao pravog vjernika, iako može da se desi da on pogriješi, da on učini nešto što je uzvišeni Allah zabranio, ali takav vjernik se brzo kaje, brzo vraća uzvišenom Allahu. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, doista mu'min, vjernik, vidi svoje grijehe isto kao da sedi ispod jednog brda bojeći se da će ono pasti na njega. A dok griješnik vidi grijehe isto kao ona muha kad prođe pored nosa, pa on ovako odmahne rukom. I uzvišeni Allah nas je preko poslanika obavijestio hadisi kuciju da, draga moja braćo, sve zavisi od naših dijela. Sve zavisi od naših dijela. I zato je Resulullah sallallahu alaihi wasallam posticao svoje ashabe da vode računa o svojim dijelima. Pa koliko je bitna namjera i iskrenijet u tim dijelima, isto je bitan i završetak u tim dijelima. Pa kaže Resulullah, innamal a'malu binniyat, da se dijela, svima nama poznati hadis, da se dijela vrednuju prema namjerama. A ujedno kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, innamal a'malu bi khawatimiha, doista se dijela vrednuju prema završetku. Dijela se vrednuju prema završetku. I kada pogledamo šta su to u oporuku ostavljali Allahovi poslanici, šta su to oni govorili i dovili uzvišenom Allahu subhanehu wa ta'ala, vidjet ćemo da njihov govor i njihove oporuke onima koji ostaju posljednji, prvenstveno njihova porodica pa svi ostali, jeste da brinu o dobrom završetku na dunjaluku. Pa uzvišeni Allah opisuje Ibrahima alaihi salam i Jakuba i kaže وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ. I Ibrahim i Jakub su ostavili svojoj djeci u amanet. Ja benije, o sinovi moji, o vi koji ostajete poslije nas, poslije mene, inna Allahe stafa lekumu dine, fela temutunne illa vantu muslimun. Allah vam je odabrao vjeru, Allah je za vas odabrao vjeru, a to je vjera Islam, i nemojte nikako drugačije umirati osim kao muslimani. I zato mi često i svakog petka u ovaj uvodni dio hutbe citiramo kuranski ajet gdje uzvišeni Allah postiče ljude na taj dobar završetak. Gdje kaže: Ja ejuhellezina amenu tekullahe haqqa tuqatihi wa la temutunne illa wa antum muslimun. O vjernici, bojte se Allaha. Kako? Iskreno, ispravno. I nemojte nikako drugačije umirati osim kao muslimani. Pa zamislite Jusuf a.s. kroz što je sve prošao Jusuf a.s. i dovi Allahu tawaffani muslimen wa alhiqni bis salihin.
kaže, gospodaru, usmrti me kao muslimana. Subhanallah. Jusuf alejhi selam, kroz razna iskušenja od njegovog djetinjstva i na kraju govori sve tu za Allahovu pomoć, prošao i položio i na kraju kaže, gospodaru, usmrti me kao muslimana i pridruži me dobrim. Pa Ibrahim alejhi selam, pored svih onih iskušenja koje je prošao, nakon toga polomio im sve kipove, sva njihova božanstva, kaže, وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَنْ نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ, boji se lošeg završetka, a moli Allaha da mu podari lijep završetak. Kaže, gospodaru, sačuvaj mene i moje sinove, moje potomstvo od toga da se klanjamo božanstvima, raznim božanstvima, kumirima, kipovima. Pa naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upitali su njegovu hanumu, suprugu Ummu Seleme, šta je najviše Allahov poslanik dovio kad bi boravio kod tebe? Kaže, uči onu poznatu dovu koju mi znamo. Ja muqallib al kulub, thabbit kalbi ala dinik. O ti koji okrećeš srca, učvrsti srce moje na tvojoj vjeri. Pa sam ga upitala, o Allahov poslaniče, stalno učiš ovu dovu? Pa je kaže, o Ummu Seleme, nema niti jednog srca sina Ademovog, a da nije između dva prsta uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, pa ako hoće Allah i ostavi na uputi, a ako hoće Allah im da da skrenu sa pravoga puta. Pa pogledajte, najbolja stvorenja brinu o toj lijepoj završnici, da njihova završnica sa dunjaluka bude lijepa i da uzvišeni Allah bude zadovoljan sa njima. I brojni su primjeri prijašnjih generacija kako su to oni dočekali smrt i kakvo je lijepa bila njihova završnica. Bilal muezzin Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme na samrtnoj posteli, a njegova žena plače i govori, o žalosti naša, a on kaže, o radosti moja, sutra ću da sretne Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i njegove sljedbenike. Kada se smrt primakla Omeru ibn Abdulazizu, poznatom halifi, pravednom halifi, u ovom prisustvu Harun ar-Rashid, pa je Omer ibn Abdulaziz tražio da svi izađu. Pa kažu, ostali smo pored vrata da čujemo šta će to da kaže. Pa je rekao, bujrum, i dobrodošla ta lijepa i plemenita lica. Lica koja nisu lica ljudi i džina. Pa je proučio, tilke darul ahira, taj džennetski dom, neđaluha lillezina la juriduna uluvan fil ardi wala fesada, daćemo ga onima koji ne žele da se ohole na zemlji, niti da na njoj čine nered, wal aqibatu lil muttaqin, a bogobojazne čeka sretan završetak. Pa je preselio. Pa primjer, i ovo je poruka svima onima koji su još nemarni kada je namaz u pitanju, a to je primjer Amira ibn Thabita ibn Abdullah ibn Zubeira, unuk Abdullah ibn Zubeira. Amir, unuk Abdullah ibn Zubeira, je često dovio Allahu riječima, Allahumme es'alukal mitatal hasane, gospodaru moj, molim te za lijepu smrt. Pa mu sinovi dolazi i kažu, o babo, šta je to lijepa smrt? Kaže, to je da preselim, a ja sam na seđdi uzvišenom Allahu. Pa je pogodila teška bolest Amira. Bukvalno bio na samrtnoj posteli i čuje ezan. Kada ima opravdanje da odustane od namazu u džematu, bolest, teška bolest, nemogućnost da ode do mesdžida, kaže svojim sinovima, povedite me do džame. Pa kažu, babo, samo što duša ni izašla, ti ne možeš da hodiš, ne možeš da stojiš, a da te vodimo do džamije. Kaže, kako da se ne odazovem pozivu?
kako da se ne odazovem pozivu, dođi na namaz, dođi na spas. Allah me poziva na namaz, Allah me poziva na spas, kako da se ne odazovem? Pa su ga poveli i na drugom rekiatu akšam namaza preselio. Pa mu je Allah podario i uslišio njegovu dovu lijepu smrt. Pa primjer Ebul Wafa ibn Aqila. Primakla mu se smrt, pa se porodica okupila oko njega. Kaže on, pustite me. Kaže, pustite me, izađite. Ja sam Allahu robovao 50 godina. I sada se radujem susretu sa njim. Allahu Akbar. Pogledajte sljedeći primjer. Ebu Zura Ar-Razi. Allaha mi, ovaj primjer. Čovjek treba stalno da se prisjeća. I ovaj primjer nam odslikava da na čemu čovjek bude živio, na tome će preseliti. Pa ako bude pokornost, bit će smrt u pokornosti uzvišenom Allahu. Bude li nepokornost, bit će smrt u nepokornosti uzvišenom Allahu. Primakla se smrt Ebu Zure Razi, poznati učenjak hadisa. Pokupili se drugi učenjaci, učenici, poput njih Ebu Hatim i mnogi drugi. Kažu, hajde da ga podsjetimo na riječi la ilaha illallah. I kada se primakne smrt, treba ljude podsticati, ali polako, ne reci, reci, nego polako, da se u njegovom prisustvu čovjek zikri i spominje la ilaha illallah, la ilaha illallah. A ne da mu ćeš reci, reci, on pored muka, ti mu još daješ da nešto kaže. Kaže, ali kako da podstaknemo ovog učenjaka, velikog učenjaka, koji nas je svo vrijeme podučavao, koji nam je bio uzor, kojeg smo slijedili, kojeg smo voljeli, kako da njega podsjetimo nove riječi? Pa se dogovore da spominju hadise koji govore novu temu, ali ujedno i lanac prenosilaca tog hadisa. Pa su počeli da spominju razno. Haddesena taj i taj, prenosi nam taj i taj, taj i taj, pa zastani. Ne bi li se on uključio? Pa ovaj drugi krene, prenosi, prenosi nam Bundar od Ebu Asima, od Abdul Hamida, pa zastani. Pa primijetivši Ebu Zura, da oni ne mogu, ali to je bilo namjerno, da upotpune ovaj lanac prenosilaca i sa tim završe ovaj hadis, otvara oči na samrtnoj posteli, duša samo što nije izašla, i kaže, haddesena Bundar, prenosi nam Bundar, haddesena Ebu Asim, prenosi nam Ebu Asim, haddesena Abdul Hamid, prenosi nam Abdul Hamid, an Salih, od Saliha, an Kethir ibn Murre, od Kethira ibn Murre, an Muaz ibn Djebel, od Muaza ibn Djebela, a Muaz ibn Djebel, od Allahovog poslanika, da je rekao, men kana ahiru kelamihi la ilaha illa Allah dehala il dženne, čije riječi posljednje budu la ilaha illa Allah, ući ću dženneti, duša mu izašla. Allahu akbar. Još puno primjera. I u, kroz historiju i današnjice, dilem islamskog svijeta, mi nećemo ići da navedemo primjere, današnje primjere koji su se dešavali u dilem islamskog svijeta, sami mi imamo primjere iz ovog našeg džemata. Prije godinu i po, tačno godinu i po, mi smo ispratili sa lijepom završnicom našeg hadžiju nazima, Naka. Allah je dao i tako odredio da naš hadžija u poznim godinama obavi hadž. Allah ga tad pozvao. Pored toga što je bio džamijski golub, obavljao svih 5 dnevnih namaza u džematu, preko 80 godina imao. Pored toga što ni jedno predavanje,
niti jednu halku Kur'ana nije propustio, odlazi na hadž. Po povratku s hadža nekoliko sati, stigli u 11:30 na večer, u 2:30 hadžija ispušta dušu. Allahu ekber. Allah nije dao da isprlja svoj hadž. Allah je odredio onako kako je živio, dode odma. Dode odma sa dunjaluka čist od grijeha kao kada ga je majka rodila, jer to je nagrada za hadž. I nema druge nagrade za hadž osim te i osim dženneta. Pa imamo primjer i našeg džamijskog goluba kojeg smo ispratili prije 4 dana. Našeg Imrana. Kako je živio, tako i završio s ovog dunjaluka. Zamislite počasti. Allaha mi, ovo je poruka svima onima koji ne obavljaju namaz. Zamislite kakva je ta, kakva djela je imao taj naš mladi džematlija, da mu je uzvišeni Allah dao smrt kada mu se povećavaju deređi, brišu grijesi. Allahu ekber. Jer kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ko krene da obavi namaz, za svaku stopu briše mu se grijeh, povećava deređa. I ne samo kada ide do džamije, nego kada se iz džamije vraća svoju kući. Allahu ekber, u ovakvom stanju melek smrti došao. Ovo je počast. I još mnoga druga dobra djela. Da ga je Allah počastio da u posljednji nedjelju dana završi sa dobrim djelima. Završio hatmu Kur'ana sa mekteblijama. Ispratio on kao učenik medrese, nije zabatalio mekteb, već je dolazio u mekteb i da se podučava i da pomaže. Pa je petoricu dječaka on ovdje podučio harfovima. Pred samu smrt. I završio sa njima. Pa nakon toga dan, pred samu smrt, Allah ga počastio da završi još jednu hatmu Kur'ana sa komentarom cijeloga Kur'ana. E to su lijepe završnice. I zato nije cilj, nije glavni cilj, ali ako se spoji sa tim, to je alhamdulillah nurun ala nur, svjetlo nad svjetlom. Da čovjek preseli Allahu, a da drži Kur'an u svojim rukama. Da preseli Allahu, a on je na namazu ili na seđdi. Već glavni cilj robe. A to vidimo iz života Resulullah i ashaba. Poslanik je najbolje stvorenje, a preselio na postelji. Ebu Bekr, najbolje stvorenje poslije poslanika i vjerovjesnika, a preselio na postelji. Halid ibn Walid, Allahova sablja, učestvovao u 100 bitaka, u svakoj pobjedio, a preselio na postelji. Već glavni cilj lijepog završetka jeste da preseliš, a tvoje srce čisto od širka uzvišenom Allahu. Da preseliš, a tvoje srce čisto od nifaka, licemjerstva. Da preseliš, a tvoje srce čisto od rijaluka, pretvaranja. Da preseliš, a da djela koje radiš budu iskrene zarad Allaha. Da preseliš, a da nikome nepravdu nisi učinio. Da se ljudi ne žali i dove protiv tebe, uzvišenom. Da preseliš, i da budeš na kitabu i sunnetu. Da se čvrsto držiš Allahovog govora i govora njegovog poslanika. Da preseliš robe, a da si izvršavao ono što ti je Allah naredio i klonio se njegovih zavrana. A jedna od najvećih njegovih naredbi nakon šehadeta jesu 5 dnevni namaza. Molim uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala, dovo što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Allahumma.